pismu, u Bibliji, na više mjesta, Bog obećava svima, svome narodu, svakom Božjem djetetu, blagoslove, u čemu? Pa najprije blagoslove u financiji. Međutim, mi danas vidimo kako je puno ljudi bolesno, a ne trebalo biti bolesno. Puno je siromašnji, a ne bi trebalo biti siromašnji. I onda treće, ima puno ljudi koji brakova, koji uopće nemaju djece, ne mogu imati djece, koji isto nije volja Božja. I sada vidimo, zapravo, naš život kao kršćan, kao katolika, trebao bi imati svoje plodove, ako si vjeri. Koji su ušli, što su te Bog ih blagoslovio u svemu? Kad smo Abraham, Mojsije, ne znam, neki od proroka, koji su bili. Ja znam, danas puno žena, puno muškaraca, kapina, nikad nisam bolestan, evo vidim svoje u svijetu, a nisam nikad bolestan. Možda tu i tamo bude nekakva preklada, ali to nije bolest. Bog me blagoslovio zdravlje, jer ne bi mogao moliti za zdravlje da sam bolestan. Zatim Bog me je blagoslovio potomstvo, ne mislim fizički, imam puno djece, ali u duhovnom smislu, po cijelu. Yeah, I said,